Značajne donacije za službu transfuzije, ali pre svega za sve građane Užica i Zlatiborskog okruga, koji kao i svi građani Srbije zaslužuju visok kvalitet zdravstvenih usluga, na čemu svi radimo zajedno. Mi kao lokalna samouprava se trudimo da maksimalno izađemo u susret zahtevima naših zdravstvenih ustanova, pa značajna sredstva izdvajamo za nabavku i opreme i vozila, ali i za rekonstrukciju objekata. Rekonstruisali smo zdravstvenu ambulantu u gradskoj opštini Sevojno, nekoliko ambulanti u seoskim područjima, a uz podršku donatora iz Evropske unije u toku je rekonstrukcija antituberkuloznog dispanzera vredna 490.000 dolara. Grad Užice je iz svog budžeta izdvojio i 135 miliona dinara za rekonstrukciju i izgradnju opšte bolnice Užice, odnosno zdravstvenog centra.